Milena Milenković je vikipedijanac stažista. Posle višegodišnjeg uređivanja Wikipedije, Wikimedia Srbije ponudila joj je saradnju i postala je njihov volonter. 2017. godine stažirala je u Istorijskom arhivu Pirot i tada je napisala više od 100 članaka. Isti projekat realizovan je prošle godine i u Narodnoj biblioteci Pirot. Tokom dva meseca rada u ovoj ustanovi napisala je 27 novih članaka, dopunjena su 24 i mnoge je ilustrovala fotografijama koje se nalaze u biblioteci. Ono o čemu sam ja pisala su uglavnom književnici iz Pirotskog okruga. Također sam pisala i o istoriji i geografiji Pirota. Što se tiče dopunjenih članaka, tu sam najviše dopunjavala članke o naseljima u Pirotskom kraju. Pirotska biblioteka jedna je od retkih uključenih u ovaj projekat. Izuzetno je važna uopšte ta saradnja kako sa ustanovama i među ustanovama, tako i sa pojedincima, a ovo je bila prilika da kroz saradnju sa Wikipedijancem stažistom podržimo i mi njih, a i oni nas, znači reč je o dvosmernoj saradnji, i da na taj način sve ono što možda već imamo digitalizovano, a što nije tako izloženo i na uvid javnosti, bude široj publici, odnosno široj javnosti pristupačniji. Široj javnosti sada su dostupnije neke interesantne činjenice o znamenitim ličnostima, istoriji, kulturi. Ono što je meni bilo najinteresantnije jeste što sam otkrila da su u Pirotu postojale i sahat kule i džamije i sada sve to postoji na Wikipediji i čitaoci mogu da pogledaju. Jeste bilo mi interesantno što sam pisala o reci Bokluđe koja je tekla kroz centar grada i sumnjam da mlađi naši sugrađani znaju taj podatak. Baš su čitani članci, pogotovo članak Bitka za Pirot, Bokluđe, kao što sam rekla, i Sahat Kulu Pirotu. Znači, naše sugrađane interesuje istorija najviše. Projekat Wikipedijanac stažista deo je globalnog programa saradnje sa institucijama kulture koji se sprovodi širom sveta.